Assalamu alaikum. Da mi odgovorite kako postupiti s roditeljima koji ne obavljaju namaz jer prema njima nemam ljubav, što bih trebala za roditelje. Ja bih bila sretna kada bih se oni pokoravali Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli Muhammad wa ali Muhammad. Na nama je da prema roditeljima činimo dobročinstvo. Znači svejedno da li vjerovali ili ne, imamo obavezu dobročinstva prema njima. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala za njihovu uputu. Ako nisu na pravom putu i ako se suprotstavljaju istini, znači ne možemo ih voljeti Allaha radi. Ne može biti ljubavi prema njima onako kako imamo prema vjernicima. Dobročinstvom svojim, znači možemo biti uzrokom da Allah subhanahu wa ta'ala uputi naše roditelje. I to je ono što je naša obaveza. Da roditelj shvati i pojmi da naš din, pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala nas podučila tome da uzvraćamo, znači, dobročinstvom i da roditelji imaju svoje hak i pravo kod svog djeteta i na takav način da na određen način spustimo i blagi budemo prema njima i budemo im na usluzi u starosti, kako Allah naređuje, na takav način ćemo dokazati tim koji ne znaju ljepote Islama i onoga što Islam propisuje, možda to bude kasnije uzrokom njihove upute i vraćanja da priznaju da je Islam jedini pravi put.